Nemanja Simović, član gradskog veća zadužen za sport, omladinu i turizam, primio je članove karate kluba EMPI koji su bili u reprezentaciji Srbije koja je učestvovala na svetskom šampionatu za kadete i juniore i na svetskom kupu za decu uzrasta od 8 do 13 godina. Takmičenje je održano u Italiji. Ekspedicija karate kluba EMPI osvojila je 9 medalja, 3 zlatne, 3 srebrne i 3 bronzane. U mojoj konkurenciji je bilo 36 takmičara. Konkurencija je bila izuzetno teška, radilo se na dva borilišta. Ja sam imao 5 borbi i svih 5 sam pobedio i onda sam ušao u finale sa mojim drugom, Vukovi Đorđetom. Tu mi je malo pala koncentracija i morao sam da se pomirim sa porazom. Treći sa Italijanom, četvrti sa drugom iz reprezentacije, Milanom Ilićem, i peti meč u finalu sam radio sa Amerikancem gde sam bio poražen rezultatom 1-0. Ja sam Una Nišević, osvajila sam prvo mesto na svetskom prvenstvu u kategoriji juniorke do 55 kg. Imala sam 5 borbi do finala, u finalu sam radila sa Italijankom koju sam dobila sa rezultatom 2-0. U konkurenciji preko 30 zemalja sa preko 2000 takmičara, reprezentacija Srbije osvojila je 38 medalja, 5 zlatnih, 13 srebrnih i 20 bronzanih. Na tom takmičenju, velikom takmičenju, nastupila je reprezentacija Srbije, veoma brojna, znači pogotovo u mlađim uzrastima, dok je uzrast u juniora nastupilo 14 juniora, a u konkurenciji kadeta 50 kadeta. Ja kao selektor reprezentacije Srbije sam veoma zadovoljan postignutim rezultatima. Možemo da se pohvalimo da je karate klub EMPI dao veliki doprinos uspehu karate reprezentacije Srbije, osvojivši 3 zlatne, 3 srebrne i 3 bronzane medalje. Svi u reprezentaciji Srbije su prezadovoljni i, kako su nam rekli, ostvareni su rezultati u jakoj konkurenciji gde je po kategorijama bilo i preko 50 takmičara.